Koncert za ružice. Mega lepše ružice, kak je goričanka. Povedite svoju dragu na 9. tradicionalni glazbeno-humoristički koncert za ružice povodom Dana žena, koji će se održati u nedjelju 8.3. s početkom od 16 sati u vatrogasnom domu u Križevcima na Goričke. Nastupaju Zdravko Škender. Ako na život rastavi, ako i ti ne ostavi. Čudežni dečki, Halga Toben. Komi deravnica bejla, čina de ostala se. Peter Januš, Ivan Mezga. Tu je ljubav moja, da pa stara. Bogdana Gorza, humorist Lajči i vaš domaćin Franc Gorza. Povoljnije ulaznice možete nabaviti u pretprodaji u Zlatarni danč u Murskoj Soboti, gostilni Zvezda Beltinci, u kafebaru Kaja u Križevcima, kod gospodina Srmaka u Gornjim Petrovcima i jedan sat prije početka koncerta. Kao i svake godine, do sada ruža za svaku ružicu i još puno lijepih iznenađenja za posjetitelje koncerta. Sve vas srdačno pozivaju svi nastupajući vatrogasno društvo Križevci, općina Gornji Petrovci i pokrovitelji koncerta Zlatarna danč iz Murske Sobote, te limari krovopokrivač Anton Žibrat iz Donje Bistrice. 8.3. koncert za ružice u vatrogasnom domu u Križevcima na Goričkem s početkom u 16 sati. Medijski pokrovitelj Radio 105.